Dakle, sutra u 13 časova u Palati pravde u Prvom osnovnom sudu počeće to famozno suđenje koje je toliko dugo najavljivano. Ja ću vas podsjetiti o čemu se radi. Dakle, u kući Bosiljke Mladić, koja je pretresana ko zna koliko desetina puta, bezbroj puta, nađeno je određeno oružje, dakle nađeni su pištolji, mediji su nažalost predstavljeni da je nađen automat, dakle kada su naveli Heckler Koch, preneli su da je nađeno automatsko oružje, međutim radi se također o pištolju i to pištolju koji je general Mladić dobio kao najuspešniji oficir svojevremeno još odmah nakon školovanja. Prosto je neverovatno, dakle, da se to tako predstavlja u medijima i da je naš državni vrh naseo na propagandu tužilaštva tribunala u Hagu. Pa su rekli, eto, kad ne možemo da dođemo do generala Ratka Mladića, onda ćemo da maltretiramo njegovu porodicu. Ja želim da vas informišem da je prećeno ne samo Bosiljki Mladić, već je prećeno i Darku Mladiću, njegovoj porodici i supruzi također Darka Mladića, koja je čak dobila otkaz u Telekomu Srbije gde je radila zato što je supruga Darka Mladića. Dakle, prosto neverovatno da li je moguće da se ovako nešto radi u 21. veku. Dakle, ovo je jedna sramna, bestidna kampanja protiv porodice generala Ratka Mladića. Generala Ratka Mladića koji je jedino kriv zbog toga što nije dozvolio da Republika Srpska prođe kao Republika Srpska Krajina. Izgleda je to njegova najveća krivica. Ovim se krši Ustav Republike Srbije, krše se odgovarajući zakoni, krše se najosnovnija ljudska prava građana Republike Srbije i mi možemo da primetimo da u Srbiji očigledno postoje neke građani koje je režim proglasio za građane drugog reda. Dakle, svi oni koji nisu po ukusu tribunala u Hagu i to tužilaštva tribunala u Hagu se proganjaju. To je sada i Mladićeva porodica, a oni koji slušaju instrukcije tribunala u Hagu, ti su na vlasti. Želim da vas podsjetim da s jedne strane režim vrši pritisak na generala Ratka Mladića i njegovu porodicu, a sa druge strane odobrava penzije osvedočenim ratnim zločincima kakvi su Naser Orić i Stjepan Mesić. Dakle, režim Borisa Tadića će izgleda njima zbog prijateljskih odnosa sada sa Hrvatskom odobriti penzije i s druge strane zbog prijateljskih odnosa sa Bosnom i Hercegovinom, odobrit će im penzije ljudima koji su razbijali Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju, koji su počinili brojne zločine. Mesić je odgovoran za najteži zločin po međunarodnom pravu, zločin protiv mira, a Naser Orić je učestvovao u masakriranju srpskih civila u Srebrenici i okolini, kada je više od 100 sela i zaseoka uništio on sa svojom paravojskom, naoružanom do zuba. Da će Srpska radikalna stranka biti prisutna, pratit ćemo suđenje protiv porodice generala Ratka Mladića. Mi ćemo biti sutra i u Palati pravde i također pozivam građane, naravno, koji su zainteresovani da dođu, da daju podršku, jer svi građani Republike Srbije imaju prava koja su garantovana Ustavom i ta prava ne mogu da se uskraćuju. Dakle, mi pozivamo režim da zaustavi hajku i pritiske na porodicu generala Ratka Mladića.